sada imat ćemo priliku da pratimo nastupe najboljih plivača sveta u njihovoj borbi za tri svetska odličja. Dobroveče, dobrodošli na program Nacionalne televizije i večera sa nama će tu biti stručni konsultant Nataša Stanković. Dobroveče. A za početak da vas ostavimo da posmatrate našeg Trifuna Živanovića, koga nismo imali priliku da pratimo u nastupu na Evropskom prvenstvu i proteklim olimpijskim igrama i zato evo prave prilike da vidimo kako je on klizao u Calgaryu. Problema na ranijim takmičenjima.